Naš gost u popodnevnom programu Radio Trebinja je Oleg Ćurić, šef stručnog štava futbolskog kluba Leotar. Već dugo, a korona je bila, treba biti realan, i nismo govorili o radu futbolskog kluba i uopšte sportskih klubova, ali evo prilike da to promijenimo. Pa Oleg, najprije dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan vama, želim i vašim slušavacima. Dakle, Leotar je uh, pravi, ka kako kažu sportski novinar Republike Srpske, dah lijepog futbala, dah novih dana, dah uspješnih dana i gdje god dođe Leotar, da je publike tražila, bi se čini možda i karta više, igrate atraktivno, uh, na dva gostovanja postigli ste pet golova, utaknice nisu dosadne, pa evo, jesli ti kao prvi čovjek Leotara, struke, zadovoljan igrama tvojih momaka? Pa dobro, sigurno, ovo nije preko noće. Ovo ovaj, je sigurno jedan proces koji je trajao ja godinu i pol dana sa prvom ekipom, nešto više. Ovaj, ono što stalno govorim, najbitnije je da smo se vratili u prvu ligu koja je sada u ovom momentu jako atraktivna i kvalitetna, pogotovo za mlađe igrače. Uh -huh. o, mislim da smo na prošloj pol već napravili jedan iskorak. Nije niko ne očekivao. Ja sam čitavo vrijeme govorio bitno da smo stabilni, da se ne borimo za opcijama gdje imamo jednu stabilnu ekipu i napravili smo, čak smo napravili korak više, nalazimo se u vrhu tabele. Kroz ovaj pripremni period smo dosta dobro radili, ono što sam najavljivao, popolni smo igrače s nekim igračima, ovaj, pojačanjima koji, na kojima je mjesta bilo potrebno i sa ovim našim domaćim igračima uz dobar rad, kažem, kroz ovaj pripremni period, evo da smo dobro startovali. Dobar start, prva tri kola, ako se ne varam, bio je tu učinak od sedam bodova, prvi meč u Kozarskoj dubici pobjeda, pa onda jedna, hajde da kažemo, teška pobjeda protiv jedinstva ovdje u posljednjim trenutcima meča i sada u subotu meč protiv ekipe Ljubice u Prnjavoru, atraktivna utakmica, šest golova, tri i tri, u drugom polovremenu, gubili ste 2-0, došli do tri, tri. Uh, nisu le, utaknice Leotara dosadne, ni malo, čini mi se. A možda bi bolje bilo da su dosadne da vodite, jel? Pa dobro, što se tiče bodovnog sralda, moramo biti zadovoljni sa sedam bodova, nam je neko ponudio sigurno ga vjeručke prihvatili i mjesto na tabeli također. Ovaj, stalno govorim dobro smo radili i mislim da iz utakmice u utakmicu treba sve bolje i bolje da igramo još neke stvari Uh, treba da pop, popravljamo tu prvu utakmicu najbitnije da smo startovali sa tri boda druga utakmica već ono po nekom pogledu na tabele na tabeli ono bila malte nedobijena te su utakmice uvijek najteže igrati teško smo dobili bili ste u utakmici gledali ste tek na kraju smo postigli taj gol iako smo bili čita utakmicu bolji i na kraju ova treća utakmica možda je po najbolja od ove tri utakmice mislim da smo odigrali jednu ono dosta dobru utakmicu i protivnik je bio dosta dobar Iako smo gubili 2-0, nismo gubili nadigrali smo dobro, vratili se u tenicu 2-2, opet smo gubili 3-2. Ovaj, istom napadu smo iznačili 3-3 i čak smo morali, mogli i pobjediti ovaj, zadnjim trenutima. Smo imali dosta dobre dvije šanse, nažalost nismo iskoru, iskoristili, ali nismo nezdovoljni. Pokazali ste karakter, niste se predavali, niste padali u malodušnost ovaj meč u Trebinju zaista je bio i težak za gledanje jer se jedinstvo iz Brčkog branilo na sve moguće i nemoguće načine. Nije bukvalno preprijatelo golu Leotara, ali su tražili izgovore, valjali se po terenu, tražili pomoć, a vi niste padali u malodušnost. Ja sam pomislio, Oleg, negde 15 minuta prije kraja utaknice, da će igrači, ipak su to poprilično i mladi igrači, pati, pasti jednu malodušnost, nema gola, pritisak na golu, ali neće pa neće. Pa dobro, sigurno si igrači vremenom, evo kroz ovih godini i po dana kog sam ja s njima došli do ove samopoznanja i uh, vjere u sebe i, i, i iz utakmice, utakmice opet kažem igraju sigurnije i bolje i ovaj, zrelije, zrelije izgleda, nismo gubili nadu. Imamo u ekipu jednu dosta dobru ovaj, atmosferu i, i svaku utakmicu se ono pripremamo malte ne kao da je biti nebitni, kao da moramo dobijemo, tako smo razmišljali i ovu utakmicu drugog kola ovaj bez obzira što smo bili bolji protivnik bez obzira što smo imali ovaj veliki broj šansi morali smo očekati dobro se potruditi da damo gol u zadnjim trenutima trenucima utakmice naj najbitnije da smo onaj pobjedili ova no, ova zadnja utakmica je nešto novo donela Leotaru ovaj gledajući neke tačke težište uvijek se vrati svakoj ekipi iz minusa 2 ovaj u, utakmicu mi smo to uspjeli Leo Tarse i nekad možda u najboljim danima teško vraćao vraćao ovaj kad je gubio ali evo pokazali smo nešto novo pokazali smo neku čvrstinu i da se i pored minusa 2 možemo vratiti u utakmicu i to je novo i sigurno momci napreduju ja im zaista čestitam na, na tome Ono što sam još primijetio u meču posljednje kola, dakle, protiv Ljubića je jedna raznolikost u napadu. Kada čuli smo se u sljuteknice, mi reče da je 3-3 završeno i reče strijelice, ja sam pomislio da je Šipova dao jedan gol, ali eto nije nijedan, a najbilje strijelac Lige, je li tako? sa igračem koji je došao iz Slovačke ili Češke, ali tako, dobili ste jednu širinu u napadu, što je sjajna stvar. Pa dobro, sigurno, takav nam igrač treba, on je tek dobio ovo prvo, prvo, prvo utakmicu dobio pravo da igra i odmah se pokazalo je to ono što smo očekivali od njega. Uz njega je došao iz krupe poznanjen igrač Blažević, mislim da je i on svojim kvalitetom dosta doprinio. Ovaj, naravno, s povratka, povratkom Šipovca i dolaskom lijevog spoljnog Mićunovića, mislim da smo popolni dosta igrački kadar. Uh, imamo veći broj tih kvalitetnih igrača, možemo, možemo da naravno uz ove igrače koji su bili tu, uh, možemo da pravimo više rotacije, imamo više širine što tiče i igre i što na se tiče svim pozicijama. na svim pozicijama i sigurno da će to biti lakšavajuća okolnost za, uh, u narednom periodu. Uh, meč protiv uh, mečevi koji vam dolaze u narednom periodu su izuzetno važni. Uh, već sutra uh, Vas čekuje jedan važan meč protiv ekipe Radnika u okviru četvrtih finala Futbalskog kupa Republike Srpske. Radnik je premier Ligaš, jaka, kvalitetna ekipa, dobro posložena. Imali ste priliku da upoznate njihov kvalitet u prijateljskom meču. Šta možemo, Oleg, očekivati u sutrašnjem duelu? Dobro, to je utakmica koja je trebala se igra u prošloj polusezoni. sezoni. Mi smo zbog naših nekih obaveza i Radnika koji je odgovaralo tada, pojmili tu utakmicu za ovaj prorečni dio i evo ajde dočekujemo evo nekom da kažemo ovaj dobrom dobrom trenutku već kad smo prošli ja isto ozbiljno od samog početka gledamo na taj kup Republike Srpske i iskreno da vam kažem volio bi da prođemo i činili, činili ćemo sve sigurno da prođemo naravno moramo voditi računa Uh, i o prvenstvu morat ćemo i da sačuvamo neke igrače koje je pomalo stigao umor koji su nosioci igre ali isto tako pokušat da iz, sa jednim ozbiljnim timom bez obzira što igramo sa, sa radnikom ovaj, uh, oni su premier ligaš uh, sigurno jedna kvalitetna ekipa imali smo priliku da igramo s njima u pripremama mada tada nismo još bili kompletni prije svega očekujem jednu dobru utakmicu i naravno ako, ako ovaj, nam se ukaže šansa iskoristit ćemo priliku jako bi bilo lijepo i za futbolski klub Leotar da, da, da se nađemo iz te četiri ekipe Kalkulacija sutra neće biti na, dakle odmaranje nekih igrača ili slično Pa opet kažem imamo širu, širi taj, taj rostad igrača i kogod da upadne tu mislim da, da neće ništa, ništa hvaliti nadam se da ćemo prušiti jedan dobar otpor, nadam se postinu na A onda u subotu jedan težak meč, zašto to kažem? Podrinje jeste posljednje tabeli, ali Podrinje je dvije pobjede ostvarilo u projetnom dijelu šampionata. Podrinje nije nimalo najivan protivnik, a Podrinje je protivnik koji može kod igrača da izazove opa, opuštanje tipa lakuće. Pa tako je, u primjeru je bilo jedinstvo iz Brčkog, ja sam govorio i prisjedinstvo Je, protiv jedinstva prije jedinstva ovaj govorio sam da nas očekuje teška utakmica bez ozira na pogled na taj tabelu jeste zadnje ali se grčevito bori za opstanak i dobro je startovalo i vratilo se vratilo je nadu za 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 opstanak u ligu I sigurno je opominjen već svoje igrače, mada imamo sutra utakmicu, pa već te po, sutra utakmice pokušat ćemo da se okrenemo Pođrinu mi moramo naj dobro da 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 se doađemo kvalitetnu utakmicu da se pripremimo za tu utakmicu da potvrdimo ovaj dobar start start pobjedom sigurno da bi mirnije ušli u u nastavak prvenstva i ostali u samom vrhu tabele. <sharp> dobro, kada govorimo o nekim ambicijama, pričali smo prije početka šampionata, u, to je bilo u, u tipa a, ove godine ova godina služi za stabilizaciju i iskorak ka vrhu. Uh, već narednih godina je nešto drugo, ali realno govoreći, kakve su sada ambicije, da li se nešto promijenilo od tada? Pa dobro, ja stalno govorim o, da je najbitnije da smo se vratili u prvu ligu i da smo stabilni. Napravili smo korak više, ponavljam više, ne znam koji put. Ali zašto da ne? Svi mi volimo da, da, da imamo što bolji rezultat. O, ako napravimo nešto više, ako uspijemo da se umješamo tu neku gore, borbu, na, zašto da ne, mi svaku utakmicu igramo isto, idemo na pobjedu i nema kalkulacije da li igramo s Rudarom iz Prijedola ili evo sada sa zadnje plasiranom Janjom. Kada govorimo o radu svakog sportskog kolektiva, obično se vrti po vertikali, infrastruktura, omladinska škola, senijorski pogon. E, imate problema u radu kao i svi klubovi i ostalom prije svega pitanjem financija, onda kada govorimo o nekoj omladinskoj kadriranju i toj infrastrukturi. I to vam ne ide, nikome ne ide, jer korona je spriječila rad u oblaninskim selekcijama. Sigurno vam to smeta, je to ti nisi direktno uključeni tako u rad sa ovim mladim igračima, ali nije lijepo, nimalo malo čuti da je sve to skrajnuto zbog ove epidemije. Pa jeste sigurno je poremetilo ne samo nas, poremetilo je sve ostale ekipe, kao što znate, olandska škola nikako ne trenira jer je ovdje nas nalazi kod nas zavrna tih mlađih selekcija o, sigurno da je otežavajuće. Znamo da Leotar uvijek imao dobre igrače, do, da su dobri igrači izlasili iz omlanske škole. Evo vidite i danas je okusnica, odnosno većina tih 90% igrača iz omlanske škole što je pogniklo u futbolskom klubu Leotar. O, mislim da to treba da bude neka politika i, i, za uduće da da da, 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 ovaj, se ti prilaze ti igrači iz omlanske škole. Evo ja sam stalno na vezi sa trenerima iz omladinske škole i stalno pričamo i evo rezultati sada prilazak ovih novih igrača uh -huh. imali smo neki dan možda najmlađeg igrača ne znam možda u istoriji Leotara da je debitovao sa svega 16 godina nekoliko dana uh -huh. ovaj, u, u, u prvom timu i to treba da bude politika i u budući ovaj, naravno nije to moja stvar ali sigurno ima ljudi koji vode računate me koji bi trebali sigurno malo više se pozabave, malo bolje uslove da, naprave i futbalskom klubu Leotar i omladinskoj školi da bi da bi stvarali bolje igrače i da bi imali ovaj uh -huh. bolje rezultate sigurno treba znati kad smo bili šampioni ovaj koliko je trebalo ulaganja ovaj mislim da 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 da, da mislim nije to moj moj posao ali ja, sigurno pa, trebale da se pozabave malo više posao trenera je zeleni zel prvogorac znam tako je Da je teško ovaj stanje pogotovo zbog ove o, pandemije, ali nadam se boljem vremenu i uh -huh. nadam se ovaj boljim uslovima za futbolski klub Leotar. Za kraj da začinim ovu priču sa nekim mojim razgovorom sa navijačima i ljubiteljima fudbala. Znaš šta me Oleg stalno pitaju? Kaj će se moći gledat Leotar? Ja im ne mogu odgovoriti, sve zavisi od epidemiološke situacije, ali interesovanje postoji, pa nekako mislim da mi je dozvoliti jedno stotinjak, 150 ljudi, ne bi to utjecalo sigurno na epidemiološku situaciju, ali neću u struku, ali lijepo čuti da postoji interesovanje. Došlo je to i do tebe, većine. Pa jeste, sigurno se promijenila slika za Leotar se interesuju, ne samo u trebenju, drago mi je da se promijenila slika i drago mi je da se ova, interesuju, imam poziva kao trener, imam poziva i sa, i sa naših ovih prostrava iz Srbije, iz BiH, iz Hrvatske stalno mi šalju poruke i pohvale i e, vidim da ljudi prate Leotar. E, možda to nekome nije ovaj, nekome je čudno, ali Leotar je stvarno jedno ime i gdje god odemo na stranu. Neki dan kad smo igrali u Prnjavor imam osjećaj da, da je zbog Leotara više došlo, čak je bilo možda stotinjak, dvijesta ljudi, ono, okolo stadiona. Da gleda. Da. Da gledam, mislim da, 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 je, da je Leotar, ovaj, čak više radi Leotara nego, nego radi, radi domaćeg ljubića. Tako sam nekako stekao dojem. Uh -huh. Drago mi je se promijenila ta slika, nadam se ovaj, skorom ovaj, vraćanju, povratku, da. povratku na, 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 navijača, na, na stadion, a mi ćemo sigurno imati što da ih pokažemo. Da, ali treba biti realan i pošten i govoriti da sve ide i najzdravije i najbolje ići korak po korak Tako. i onda činim se taj rezultat i strajniji i dugotrajniji. Hvala na izdvojeno vremenu Olegu Ćuriću, šefu tučnog štava futbolskog kluba Leotar. Oleg, pun uspjeha želim i tebi i tvojim izabranicima u nastavku šampionata i da se publika vrati i da ponovo ovaj se priča o futbolskom klubu Leotar. Mislim da nije da, daleko taj dan. Nekad je možda i bio, prije možda godinu dana, a sada se to dobro približi. Pa ja se nadam. Naj, najvažnije da ostanemo svi zdravi, da, da zdravi izađemo iz ovoga. Zahvalio bi vam se, vam vam se na, na, na razgovor i pozdrav još jedno vaše slušavce.